Direkciji regionalnih cesta Tuzlanskog kantona povećani su prihodi u ovoj godini za 2,2 milijuna konvertibilnih maraka. Riječ je o sredstvima koja su prikupljena nakon izmjena zakonskih odredbi u Federaciji Bosne i Hercegovine koje se odnose na akcize iz nafte i naftnih derivata. Zbog toga je napravljen rebalans financijskog plana direkcije za ovu godinu na koji je saglasnost dala kantonalna vlada. Ta su sredstva uglavnom raspoređena na 4 trenutna lota. Lotovi koji su određeni kao prioritet iz svoga razloga što imaju, znači, imaju projektnu dokumentaciju, potpunu, imaju urbanističku, imaju građevinsku, imaju rješenje imovinske odnose i moramo krenuti kao odmah u realizaciju i zbog toga je dat prioritet tim lotovima. Iz tih sredstava izdvojen je dodatni novac za kružni tok u Banovićima, za rekonstrukciju regionalne ceste iz Srebrenik-Sladna Bukva i ceste Priboj-Sapna, kao i finansiranje radova na cesti od posebnog značaja, Kladan, Brateljević i Milankovići. Direktor Delibajrić navodi da je vladu Tuzlanskog kantona također upoznao sa informacijom o prikupljanju sredstava iz registracije vozila, s čime u direkciji nisu zadovoljni. U Tuzlanskom kantonu registrovano je 14.400 teretnih, 10.200 priključnih vozila, 660 autobusa i više od 100.000 putničkih vozila. Kada izvršimo analizu tih prihoda, samo iz tih prihoda nama fale 3 miliona maraka plus 110.000, znači putnički motorni vozila koje nedostaju. Ja moram da kažem da je direkcija ubrala 4 miliona i 300.000 maraka plus 25% i fali nam 3 miliona. Ti 25% se odnose na lokalne zajednice koji sam program dijeli prije lijeganja na naš račun. Mislim da je to jedna alarmantna i zabrinjavajuća situacija kada je u pitanju ubiranje te vrste prihoda. Treba analizirati uzroke i posljedice zbog takve situacije. Kako navodi Delibajrić, posljedice su loši putevi, a pitanje kako novac staviti pod kontrolu zapravo treba biti upućeno drugim nadležnim organima. U narednoj godini investicije u regionalne puteve u Tuzlanskom kantonu trebali bi biti oko 9 milijuna konvertibilnih maraka.